Grliško jezero se nalazi između sela Leskovac i Grlište, udaljeno je 13 km jugoistočno od Zaječara. Površina jezera je 100 hektara, a dubina 28 metara. Jezero je izgrađeno za potrebe snabdevanja pijaćom vodom Zaječara i okolnih naselja. Grliško jezero je najveće veštačko jezero u opštini Zaječar. Jezero je poribljeno odgovarajućim ribljim vrstama, od kojih preovlađuju kaugler, deverika, šaran, karaš, babuška, skobalj, klen, smuđ i som. Kao takvo pogodno je za ribolovni turizam. Kod sela Leskovac u jezero se ulivaju Lenovačka i Gornja reka, koje predstavljaju prirodna mrestilišta za sve vrste ribljeg fonda. Sezona ribolova traje tokom čitave godine. Pored jezera na doma Grlišta nalazi se manastir Svetog Petra i Pavla, smešten u hladovini Četinarskih šuma, koje je zasadio jeromonah Jeromenko 20. godina 20. veka. Manastir Svetog Petra i Pavla je pod zaštitom države. Prema raspoloživim podacima nastao je u starijem periodu srednjeg veka. Natpis iznad ulaza u manastir govori da je ovaj objekat 1804. godine dozidao i u njemu prepravke izvršio pop Radosav Živković, jedan od prvih ustanika u ovom kraju. Ovaj manastir, kao i mnogi drugi manastiri u Srbiji tog vremena, bio je središte ustaničkog pokreta srpskog naroda. Crkva je manjih dimenzija, pravougaone osnove sa pripratom, tremom i kupolom. Dva široke pilastara kraj severnog i južnog zida naosa odvajaju oltarski prostor od centralnog dela naosa, a nad njima se uzdiže manja kupola. Ikonostas je rad nepoznatog slikara s kraja 19. veka. Pored crkve na severoistočnoj strani nalaze se grobovi sveštenika. Najstariji nadgrobni spomenici potiču iz prve polovine 19. veka.